Dobrodošli na svečani godišnji koncert muzičke škole Božidar Trudić. Veliko nam je zadovoljstvo da je po prvi put na ovakvom mestu, na otvorenom prostoru i da će nam se predstaviti naši najuspešniji učenici, dobitnici nagrada na mnogim domaćim i međunarodnim takmičenjima. Prvi nastupaju muzičko zabavište, ansambl Zvončići pod upravom Dragi Donić, izvešće od Minje Subote, Deca su ukras sveta, Dragan Laković Dravica, klavirska saradnja Ivica Todorović. Uživajte u programu.